20-godišnji rad Alfa Univerzitet krunišće i otvaranjem konsultativnih centara u brojnim radovima Republike Srbije, među kojima je odnedavno i Vršac. Prostorije konsultativnog centra nalaze se na Gradskom trgu. Alfa Univerzitet kao prvi privatni univerzitet u Srbiji danas ima široku mrežu konsultativnih centara širom Srbije. Danas smo u Vršcu jednim lepim povodom. Otvaramo konsultativni centar Alfa Beka Univerziteta i ovde u Vršcu. Univerzitet može da se pohvali time što ima sedam fakulteta pod okriljem univerziteta i vodeći se geslom uvek prvi možemo da najavimo da imamo i osmi fakultet koji je sada u procesu akreditacije. Pored svega ovoga, naglasit ću da imamo preko 20 akreditovanih programa na sva tri nivoa studija, osnovni, master i doktorski studijama, a takođe da se ponosimo i jednom velikom alumni asocijacijom koja sada već broji jedno 20.000 diplomiranih studenata na različitim fakultetima Alfa Univerziteta. To je konsultativni centar koji će omogućiti mladim ljudima iz Vršca da studiraju na našem univerzitetu, na nekom od naših sedam fakulteta. U pitanju je sistem daljinskog učenja koji će omogućiti zapravo studentima da najveći deo svojih obaveza realizuju putem interneta i sistema koji bazira na web tehnologiji. Na taj način mogu da uče, mogu da polažu testove, da rade sve ostale zadatke koje se stavljaju pred njih. Naravno, takvu vrstu učenja kombinujemo sa klasičnim učenjem. Dakle, na konsultacije dolaze profesori iz Beograda i asistenti iz Beograda koji pomažu studentima da savladaju zadatke i sve ono što treba da nauče u okviru svih predmeta koji izučavaju na svojim fakultetima. Otvaranje konsultativnog centra u Vršcu Alfa Univerzitet pružio je priliku i mladim Vrščanima, ali i onim starijima koji žele da se obrazuju, da ostvare svoje ambicije i to na sasvim novi način. Ono po čemu se izdvajamo jeste to činjenica da smo pioniri daljinskog učenja u Republici Srbiji. Počeli smo sa daljinskim učenjem pre nekih 8 ili 8 i pol godina. Šta ono podrazumeva? Ono podrazumeva 24 časa na dan, pristup svim materijalima koje su potrebni jednom studentu za učenje, zatim 24 časa komunikacije sa svojim profesorom, bez obzira gde se nalazili, a to je vezano za lokaciju, to može biti konsultativni centar ovde u Vršcu, to može biti spavaća soba kod kuće, to može biti neki kafić ili čak u Beogradu, kad su studenti u poseti Beogradu. Što na kraju znači 24 časa studenti imaju mogućnost učenja. Velika prednost za zaposlene je isto ta što ne moraju da prisustvuju predavanjima direktno, nego mogu kad završe sa svojim radnim vremenom da dođu kući malo da se odmore i da pristupe svim, na primjer, videomaterijalima, svim zadacima koje je jedan profesor postavio na svom predmetu. Uz, naravno, konsultacije u svih 20 centara, jer naši profesori obilaze sve centre u Srbiji i drže direktne konsultacije sa svojim studentima, kako bi razjasnili sva pitanja koja studentima nisu jasna. Pored toga, odlučili smo se ove godine da uložimo dodatno u naše studente, time što ćemo svakom studentu pokloniti jedan tablet računar, na kome će biti svi materijali u zavisnosti od fakulteta koji je student odabrao. Dodatno, sam uređaj služit će studentu za komunikaciju sa svojim profesorom, što znači da će na svako pitanje dobiti u roku 24 časa odgovor. Studenti Alfa Univerziteta imaju mogućnosti za škole u okviru 7 fakulteta i to Fakulteta za trgovinu i bankarstvo, Fakulteta za menadžment u sportu, Akademije umetnosti, Muzičke akademije, Fakulteta za ekonomiju i političke nauke, Fakulteta za strane jezike i Fakulteta informacionih tehnologija. Pored navedenih prednosti koje sam već naveo, prednosti su i u tome da roditelji danas više ne moraju svoju decu da šalju iz manjih sredina u univerzitetske centre kao što su Novi Sad, Beograd, Kragujevac i Niš, nego već mogu svoju decu školovati
u našim konsultativnim centrima širom Srbije. Prvi smo univerzitet koji se potrudio da svoje cene školarina veže za dinarsku vrednost. I možemo da se pohvalimo da su naše cene školarina zaista konkurentne ne samo drugim privatnim obrazovnim institucijama, već i državnim fakultetima. Samim tim što ću vam reći da cena naše školarina kreće od 111.000 dinara, koje se mogu platiti od 9 do 11 rata, vam govori koliko su ove cene, koliko se ovim cenama želelo maksimalno izaći u susret studentima. Takođe, dali smo i brojne popuste, od 10% popusta za uplate školarine u celosti, porodični popust od 30% ako se upiše još neko iz porodice i zaista smo na taj način želeli da podstaknemo studente da naprave pravi izbor i da izaberu Alfa univerzitet. Studenti Alfa univerziteta imaju mogućnost da svoja teorijska znanja primene i provere u praksi, radeći u nizu domaćih i stranih kompanija, kako u zemlji, tako i u inostranstvu, što je jedna od najvećih prednosti ovog univerziteta. Na fakultetima Alfa univerziteta organizuju se besplatni dodatni kursevi iz oblasti menadžmenta, ekonomije kao i novinarstva, pregovaranja, uz korišćenje aktuelnog metoda studija slučaja case study, na kojima se proučavaju realni problemi u kompanijama koje studenti sami rešavaju. Na fakultetima univerziteta intenzivno je i obavezno učenje dva svetska jezika, engleskog i drugog po izboru, a moguće pohađanje kurseva ruskog, italijanskog, španskog, francuskog i japanskog jezika.